dođi u grad. Čak i 300 kubika je Kawasaki KLE. A evo, još jedan CF. A to su najvjerojatnije nakupovali u periodu kad sam ja radio CF. Ući. Ne. Sad vas snimam. 2,009. Pajde s njim tu. Pravi se da... I džubre. Gary i Samantha. Kavica za poneti. Sa kapućinom. Nema dalje, razumiš? E, ovo je vredilo. Ne. Kraj, tačnije početak cijele moje priče od 7 dana na Zakintosu, tačnije 5 dana vožnje skuterom oko ostrva, ali celog ostrva. Kako? Cilivi. Cilivi? To su cilivi. To je full. Full, yes. Hvala. Thanks. Hvala, Srbija. Srbija, lepa brena. Ceca. Pičko, kakav je giros? Odličan. A? Kao i uvijek. Kao i uvijek. Grčko. Thank you very much. Thank you. So thank you. Have a nice day. See you next time. Cene su okej. 3,9. 3,9 za pitu. Kafice 3,5 od 1,8 do 4. To pošto smo dobro klopali, kaficu uzeli za poneti. Gdje je kafica? Kavica za poneti. Sa kapućinom. Još 10. Koliko imamo do druge plaže? 25 minuta do Kerry Beach. Kerry Beach. Kerry i Samantha. Ja sam lepo rekao, ima ker, ima ker. Čuti, ja znam nešto. Što se tiče eko pumpe, 2,1,29.
Mi ćemo ovde, pored Vespice. Vidi glek. PX 125. I on najvjerovatnije putuć. Koliko ima? Ima dosta. Do plave pećine, idemo skroz do severa. Dobro, kilometara. Aha. 37. Sat i 4 minuta. Kako je macu 37 km dosta? Pa dosta je odnosno na... Na šta? Na 15 i 20. Da, generalna cena goriva na ostrvu Zakynthos je oko 2. 2,19, 2,0. Čak na šalovoj pumpi je najjeftinija 1,97, ali je ta fora da on trenutno ima samo od 100 oktana, tačnije od 98 oktana, ne od 95. Ali dobro, velika je sreća što vozimo Piaggio 125 injection, tako da je potrošnja manje od 3 litra na 100 km. Je li karno ili kaš? Karno. Pun rezervoar, 7 vrića, 3,5 litara. To je to. Sad bi trebalo da bude prvi 1000 km. Mi smo skuter uzeli sa 640 i sada je okrenuo 1000. Tačnije, nisam baš siguran da smo prošli, da smo mi okrenuli prvu 1000, možda druga 1000, možda treća. Ali od kad smo ga uzeli do sada otprilike 400 km. Tačnije 360 i sutra 400. Za 5 dana na ostrvu 400 km. Do sada smo sipali 3 rezervoara po 4 litra, tako nešto, oko 4 litra, 12, 400 km, prosječna potrošnja 3 litra. Kao što sam i rekao. To je dobro, jel? A? To je okej. Okay. Pa to je okej, okay, za 120 kubika direktno ubrizgavanje, hteo sam da kažem nov motor, nov skuter, potpuno okej. Okay. Mada i Vespica moja troši toliko. I? Samo što ona ne bi mogla da nas vuče. Mislim, mogla bi, ali... Koja? LML, bela. Ona stara može, ona crna, crna, da, GT može lagano. Ona bi ekvivalentno molitvo. Da. Samo što je ona 200 kubika i plus je Vespa, a nije pijađa. Vidi kozice. A, vidi kozice. Okej. Okay. Ajde, idemo dalje. To je to za sada. Na sunu. Evo ovako, dok se motorić suši, da kažem par informacija što se tiče rentanja skutera. Rentali smo online za 5 dana, od 29. do 4. Cena za 5 dana je 85 evra, naravno sa discountom, jer je mnogo bolje
rentati preko web sajta, nego na ovim štraftama, šetalištima, pošto je cena za dan na šetalištu 25 evra, a ovdje koliko, 17? 25, a? 20, pa 20, zavisi od kubikaže, od 20... sve zavisi od kubikaže, od 20, 25, čak i 30 eurića. Od 50, 125, 200, čak i 300 kubika je bio bez. Ovdje stoji sa koliko smo uzeli. Sad toliko trebamo i da vratimo. Evo ovako, dok Tića kupuje kaficu, sa kapućinom naravno, želim da kažem par reči. Skuter na ostrvu je prosto neophodan, pošto da smo blejali samo u mestu gdje nam je smeštaj, jako bi bilo dosadno. Ova stvarčica je pokazala sve lepote ovog ostrva. Što se mene tiče, iskreno, sa 125 kubika ja sam zadovoljan. Nas dvoje sa stvarima, sasvim ok, 40, 50, maks 80, mada su putevi takvi da i nemate nešto uslova za više od 40. A feeling i cela fora kafića ostrva je kao Bali u Evropi. Potpuno identično. A da, još jedna stvar koju želim da kažem, a to je da pored skuterčića postoji dosta i kvadova na rentu, ali baš dosta. I to su uglavnom CF 450, 520 ili novi X4, X5, koliko sam video, 625 njema. Ili ovo 625. Jeste, vidi, vidi baš sam stao. 625. 450, 625, novi X4 ili X5, ja mislim da je X4 po boji. E sad, mislim da razlog zašto na renti ima više kvadova nego skutera i motocikala, zbog 4 točka. Dosta je lakše za pijane Engleze da mogu da voze. A mislim da je i veći džir. Video sam u drugom gradiću da imaju i Polarisa, dva Polarisa, imaju čak i Z-Force, ali onaj stari Z-Force CF-ov 550, ali... Ode mi žena. Stani ženo! Hello, I just want to film it. Surprise. Thanks. For ATV, do you need a driver license for a motorcycle or for the car? For the car. Okay, thanks. Eto još jedna korisna informacija, ovdje je bio 30 evrića na dan, 450, i za kvad nije kao kod nas. Kod nas se kvad registruje kao traktor, a ovdje kao automobil. Tačnije, kod nas je to bilo 2019. pa su promijenili zakon i sad je kvad poljoprivredna mašina i treba vam F, a u Grčkoj vam treba B. A sve sam nešto bio u tripu da je potrebna dozvola za motor. Ne znam, tako su mi tablice delale kao za motor. Znači, ipak ne treba. A? Ipak ne treba. Ne, za B. Evo i ovdje opet. Sijep motor. Da, nemoguće. To je to. Sedmodnevni aktivni odmor. I posle ovakvog otmora, treba će mi banja. Čekaj, stani, imam još par kadrova odmora dok se vozim. Vi
Thank you. We love your accommodation. Everything was perfect. Another holiday on Donova. Bye-bye. Well, another thank holiday in the start of the season. Vidimo se. Ćao, bao. I kraj ovom aktivnom odmoru. Napokon. Napokon će dečko da dođe kući da odmori. Da radi.